Kompanija Prva iskra namenska AD obeležila je 78 godina postojanja i rada. Tim povodom na svečanoj sednici Upravnog odbora kompanije dodeljeno je 14 jubilarnih nagrada zaposlenima koji su u kompaniji 10, 20, 30 pa i 40 efektivnih godina. Đorđević Aleksandar je čovjek koji zaslužuje mnogo više nego ovu novčanu nagradu. Firma ne bi se obnovila da nije bilo Azerbejdžana, a zasluge za taj projekat, jedna od najvećih zasluga zaslužuje i Manasijevi časlik. U 78 godina dugoj istoriji zabeležili su brojne lepe, ali i teške trenutke. Ključni trenutak za ovu kompaniju bio je period nakon NATO agresije, kada su uspeli da okupe radni kadar i obave transfer tehnologija. Zahvaljujući tom transferu tehnologije zaradili smo dovoljno novca da obnovimo kompletnu fabriku, da uradimo i nove linije, tako da jednostavno ova naša stara generacija ima primarni zadatak da još u narednih dve godine do jubilarne 80. godišnjice kompanije obnovi kompletan proizvodni program. Prva iskra namenska trenutno ima 160 zaposlenih, a u 2016. godini zadovoljni su ostvarenom proizvodnjom. U prvih 9 meseci ove godine proizvodnja u vrednosti preko 800 miliona, s tim što upravo najveći promet očekujemo upravo u ovih zadnjem kvartalu, tako da očekujemo da ćemo ovu godinu imati proizvodnju i prodaju u vrednosti preko 10 miliona eura. Kompanija Prva iskra namenska stipendira i mlade stručnjake, pa se očekuje da će u primjeni nekih novih tehnologija i oni dati svoj doprinos.